Nakon svih pripremnih radnji koje su odrađene, evo danas prisustujemo asfaltiranju završnom. Radi se, kao što ste rekli, dva sokaka ulice Rogoz, ovaj iza nas dužine oko 90 metara i ovaj sokak na početku ulice koji spaja 37. diviziju i ulicu Padeš, čini mi se, koji je oko 75 metara. Dakle, ta dva sokaka se rade, asfaltna masa BNHS 16, debljine 6 cm se ugrađuje, izvođača firma Trace, vrednost radova oko 3,5 miliona dinara, tako da kažem, danas bi trebalo da stavimo tačku na ovu investiciju. Inače, kada je planirano uređenje ovih sokaka, bilo je uplano da se uredi još nekoliko sokaka, odnosno kraka ove ulice, međutim, postoje trenutno imovinski problemi koji su uslovili, odnosno onemogućili da se to uradi, tako da evo ja koristim priliku da apelujem na meštane i na predstavnike mesne zajednice da pokušaju, odnosno da ovo sa gradskom upravom pokušaju te probleme da prevaziđu, a mi ćemo nakon toga sigurno da uradimo odgovarajuće projekte i da nastavimo sa uređenjem ove ulice. Takođe ove godine, samo da najavim, da se radi i Lužnička ulica, radi se o izgradnji ulice, dakle ta ulica trenutno ne postoji. Projekat je završen, tenderska procedura u toku, očekujemo da do kraja građevinske sezone i ova investicija bude završena, a sutra već bi trebalo da usledi asfaltiranje ulice Mihajla Pupina u naselju Tigrovo naselje. Izvođač je isti, vrednost investicije oko 2,5 miliona dinara. Ta ulica je takođe kraćih dimenzija, negde oko 140 metara i time bi prešao stavio i točku u investiciju. Kao što vidite ovdje za nas, s obzirom na malu širinu ulice, otežani su uslovi za rad, međutim, šta je tu, očekujemo da danas ipak na kvalitetan način rad završimo.